Dvojica boksera mladosti i jedan predstavnik Novog Pazara nastupit će na prvenstvu Srbije za omladince koje će biti održano u Somboru od 4. do 7. marta. U oba tabora ne kriju visoke ambicije i očekuju medalje. Mladost će u Somboru predstavljati Ahmed Mavrić i Kabir Azemović koji će se boriti u poluteškoj kategoriji, dok će boje Novog Pazara u bantamu braniti Anes Papić. Spremni smo, trenirali smo dva puta dnevno s našim trenerom Izetom Dukašom, nadamo se najboljom rezultatu. Konkurencija je dobra, ali spremali smo se, izborit ćemo se sa tim. Mislim da smo trenirali baš ono intenzivno i dali smo sve o sebe. Mislim da ćemo ostvariti baš dobre rezultate, ko boda inšala. Vidjet ćemo, sve zavisi eto od nas. Očekujem da dođemo najmanje do 3. mjesta, trenirali smo jako, imamo jaku konkurenciju, trudit ćemo se, ako Bog da, dođemo do zlata. U mladosti su ponosni što će imati predstavnike na prvenstvu države uz konstataciju da su bokseri i trener Izet Lukač dobro radili. Ističu da je uvek poželjno vratiti se kući s nekom od medalja. Sama pojava na ovako velikom takmičenju, našem reprezentativnom državnom prvenstvu, bit će najveća nagrada za njih same, a i za nas kao ljude koji se na jedan dostojanstven način bore da im obezbede minimalne uslove i u sportu i u treningu, a naročito sad u ovom šampionatu. Nadamo se da Kabir Azemović i Ahmed Mavrić budu finalisti, da njih dvojica budu, da se sastanu, da jedna od njih bude prvak Srbije. Ovo je nova sezona koja je polazila prošle godine. U prošloj sezoni Mladost je zauzela 2. mjesto na tabeli. Sad idemo u nove pobjede. Ja mislim da su takmičari spremni. Malo smo onako imali malo manje vremena što se tiče, jer pošto je prvenstvo Evrope na pragu, a moraju da se isto isfiltrira, da se odvoje takmičari, tako da moglo je malo više vremena da ima. Borbe na prvenstvu Srbije za omladince počeće sutra, posljednji dan takmičenja u Somboru je subota 7. mart.